Ministar bez portfelja, dr. Sulejman Ugljanin, potpisao je ugovore sa 48 predsednika nerazvijenih opština o dodeli sredstava u iznosu od preko 43 miliona dinara, a na osnovu drugog javnog konkursa za 2010. godinu, koji je raspisala Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja. Nakon potpisivanja ugovora, bilo je reči o ciljevima i planu rada Kancelarije za 2011. godinu. Veliku ulogu imali su predstavnici najnerazvijenijih opština koji su tom prilikom izneli konkretne probleme sa kojima se suočavaju u svojim opštinama, kao i konkretni konstruktivni predlog za osnivanje fonda za nerazvijene opštine.